Popunjavanjem anketnih listića u kojoj su izneli svoje ideje i predloge kako bi unaprijedili život u gradu, Šapčani aktivno učestvuju u projektu participativnog budžetiranja koji je prošle godine počeo da se sprovodi u Šapcu. Demokratija nije moguća bez proaktivnih građana i zbog toga je ovaj proces participativnog budžetiranja od izuzetne važnosti, rekao je Igor Mrsenić, član gradskog veća zadužen za kulturu. Oni svojim glasom mogu da direktno utiču na to kako će da žive i da poboljšaju svoj kvalitet života. Zbog toga je ovaj proces izuzetno važan. Mi ćemo između 17. i 31. oktobra prikupljati ideje građana kako da formiramo budžet i koji će se radovi ili opšte kakve ideje pa iz domena socijalne politike finansirati iz budžeta. Deo novca iz gradske kase prošle godine bio utrošen za projekte na seoskom i gradskom području. Što se tiče seoskog područja, nastavak projekta od prošle godine gde smo uradili preko 30 igrališta za decu i mnogo dobrih stvari. Uradili smo u gradu park kod Sokolane, renovirali, parkiralište za bicikle u gradu. Sad nastavljamo sa istom praksom. Planiramo da od sledeće godine participativno budžetiranje bude sa većim finansijskim sredstvima i da građani u što većoj meri učestvuju u odlučivanju. Na osnovu prikupljenih ideja gradski čelnici izaći će pred građane sa predlozima koji su izvodljivi, a između 7. i 20. novembra odlučit će koje tri ideje će biti finansirane iz gradskog budžeta.